Uvjete za strane radnike. Doneti uvjete da ljudi legalno pređu granicu, da dobiju dozvolu za rad. Kako to zamišljate? Nije to nepoznanica, to se u stvari već sad dešava, ali vrlo na loš način. Znači svaki strani radnik ili radnica koja dolazi u Hrvatsku prolazi neku vrstu procedure. Ono što je sada problem, da je država se potpuno izmaknula iz toga i sve je stavila u ruke poslodavaca. Znači poslodavci sada diktiraju migracijsku politiku Republike Hrvatske, što nije dobro. Oni moraju dati svoj glas i doprinos migracijskoj politici, ali ne mogu biti lideri u toj migracijskoj politici. Dakle, mi bi voljeli vidjeti puno pametniju politiku koja će znati reći koje su to zanimanja koje nam trebaju. Vidjeti kvote, na koji način se s njima može kvalitetnije upravljati i onda u stvari kroz proceduru pristupa tržištu rada dovoditi ljude na siguran i legalan način, a ne da ljudi moraju dakle, hodati cijelim tim putem da bi dobili posao na teritoriju Europske unije, ali stvarno imamo suludu situaciju. Neke ljude smo tukli na granici, nismo ih puštali, a druge smo za ruku doveli na radna mjesta u Hrvatskoj. Ovi koji su tu na granici, pa i oni bi mogli raditi, samo da su imali priliku na neki siguran i legalan način ući. Kad bi smo omogućili sigurni i legalni ulasci, uvjereni smo da bi se smanjio taj ilegalni pritisak. Jer svako bi logično razmišljao, pa ne idem kroz šume ako postoji modeli sigurnog ulaska u Europsku uniju. To do sada Europska unija nije imala, imala je samo sustav azila. On je zbog te navale, jer nisu ljudi drugčije mogli tražiti ulazak nego preko azila je kolabrirao. I sada je u stvari pred Europskom unijom veliki izazov da smisli nove sigurne i legalne ulaske. To su propustili ovim paktom i to je zadatak koji vidimo sada u sljedećem mandatu Europskog parlamenta, sigurno.